Vrtići do sada nisu imali kolektivan godišnji odmor. Od ovog ljeta svi koji su u okviru centra za preškolsko bit će zatvoreni dvije sedmice. Dosadašnja praksa je bila da se spajaju u grupe i da određeni vrtići dežuraju ljeti. Ljetna šema rada koja je bila u prethodnim godinama u suštini je pokazala da je puno bolje rješenje organizovati kolektivni godišnji odmor u trajanju od dvije sedmice, gdje će roditelji te dvije sedmice da zbrinu, da se vode računa o, da planiraju godišnji odmor i da vode računa kako će isplanirati te dvije sedmice, ali da prije toga i nakon kolektivnog godišnjeg odmora dijete se vraća u svoju grupu kod svog vaspitača i nastavlja rad. Mi smo sproveli tu anketu, preko 84% roditelja se izjasnilo za kolektivni godišnji odmor. Gradonačelnik Banja Luke smatra da je najbolje rješenje u vezi sa kolektivnim godišnjim odmorom u vrtićima onako je kako roditelji odluče. Ako je 84% naših roditelja reklo da im više odgovara kolektivni godišnji u odnosu na to da djecu svaki dan ili peti dan ili sedmicu mijenja vrtić pa novi vaspitač pa onda će mi to poštovati. I ono što je važno, ja vjerujem da su, i to je bio dogovor između mene i direktora, roditelji svojom voljom dali mišljenje da nije niko utjecao na to mišljenje. Mislim, nitko može, vjerujem. Tako da, ako je takav rezultat, poštovat ćemo ono što kažu naši roditelji u ime njihove djece, to je za nas svetinja. Roditelji kažu da iako će za vrijeme kolektivnog godišnjeg odmora i morati nekako da se snađu, ipak im je, ističu, i to bolje nego da mijenjaju vrtiće svaki drugi dan. Bila je anketa i mi smo odabrali. Inače nam problem jeste kada se ljeti spajaju te grupe vrtićke i kada se djeca vode u neko drugo naselje, komplikuju nam situaciju. Ujutru mi smo u takvoj poziciji pa imamo na raspolaganju bake i dede, tako da nam kolektivni godišnji je ipak bolja opcija. Kažu da će biti u drugoj polovini jula, pa prilagodit ćemo se, šta bi sad, ne znam. Pa neće nam stvar problema, je bila je anketa, mi smo glasali da bude kolektivni godišnji te dvije sedmice i tako ćemo se organizovati da je to u redu sasvim bolje nego da budu dva mjeseca u drugom vrtiću sa novom djecom, novim tetama i da se uglavnom se možemo ovako organizovati. Kolektivni godišnji odmor Centra za preškolsko vaspitanje Banja Luka planiran je od 15. do 26. jula.